Niš će ovog leta po prvi put biti domaćin jedinstvenog takmičenja ugostiteljskih i turističkih radnika jugoistočne Evrope. Manifestacija pod nazivom Gastroturistička olimpijada Niš 2014 biće održana od 23. do 25. avgusta. Očekuje se učešće velikog broja takmičara iz različitih krajeva jugoistočne Evrope, ali i sveta. Mi imamo već prijavu iz Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, očekujemo iz Bugarske, a što je interesantno, evo, danas nam se prijavio i jedan kolega iz Gane. Mi smo se našli na takmičenju ugostiteljskih radnika u Istanbulu i tada smo mu uručili poziv i on se javio da dolazi i on će isto spremati svoju neku nacionalnu hranu i mi smo donali odluku da ga uvrstimo, iako ne pripada jugoistočnoj Evropi, da ga uvrstimo u taj takmičarski deo. Isto je interesantno da smo dobili prijavu i udruženja kuvara koje je formirano pri ambasadama u Srbiji. I oni će uzeti učešće desetak kuvara iz desetak ambasada. Jedno od glavnih događanja bit će ovdje u Tvrđavi, gdje se sada nalazimo, u kafeu Eko Spit, gdje će se takmičiti barmeni i flamberi po prvi put. Svugdje u svetu se piju kokteli, gledamo i u filmovima i ovo. Međutim, kod nas nema ta navika, blago sada počinje. E, zašto sad ne iskoristiti, pa onda u ovakvom jednom trenutku prezentirati i duge i kratke koktele da ipak imaju ova mlađa populacija neku predstavu šta sve može u ugostiteljstvu osim u kafiću da se pije kafa i sokovi. Program Gastroolimpijade odvijaće se u gradskoj tvrđavi i u više niških restorana. Ujedno uz to samo takmičenje do kraja mi ćemo i našu tradicionalnu manifestaciju sprovesti izbor za mis turizma 2014. u organizaciji udruženja SACENA i asocijacije šefova kuvara Srbije. A preko dana od 11 sati ćemo ovdje u prostoru u tvrđavi imati jedno veliko takmičenje u spremanju riblje čorbe, ribljeg paprikaša. Iako je do manifestacije ostalo još 15 dana, zainteresovani za učešće se još mogu prijaviti, kažu u ovom niškom udruženju koje je i organizator ove manifestacije. Suorganizatori manifestacije su Međunarodni centar za unapređenje turizma i ugostiteljstva jugoistočne Evrope, SACEN International, Asocijacija šefova kuhinja Srbije i Kuvarska asocijacija Srbije.